U službenoj poseti Brčko distriktu danas je boravio ambasador Bugarske u Bosni i Hercegovini, njegova ekscelencija Valeri Ivanov Jotov. Na samom početku sastanka gradonačelnik Brčko distrikta Bosne i Hercegovine Esed Kadrić izrazio je veliku zahvalnost ambasadoru na današnjoj poseti te na iskazanom interesu za političke procese i privredne aktivnosti koje se vode u ovoj lokalnoj zajednici. Mi smo iskoristili priliku da ambasadora upoznamo o svim važnim aktivnostima koje vlada distrikta u ovom trenutku provodi, o našoj saradnji sa međunarodnim finansijskim institucijama u rješavanju velikih kapitalnih infrastrukturnih projekata na području distrikta Brčko, na uspostavi ekonomskih zona i generalno na jednom jasnom političkom usmjerenju, dakle, i perspektive Brčko distrikta kao jedne političke zajednice koja zavređuje i zaslužuje da osigura svojim građanima, odnosno građani zavređuju i zaslužuju jedan bolji standard života. Na sastanku je također razgovarano o mogućnostima neke konkretne kulturne saradnje, te su izdefinisane određene zajedničke aktivnosti koje će biti realizovane u narednom periodu. Sa zadovoljstvom mogu podijeliti da smo u kampanju za rekrutaciju projektnih predloga u 2022. godini dobili smo vrlo dobar prijedlog za projekt o području Brčko osnovna škola Brezovo polje. Projektom je predvidena izradnja i opremenja sportskog terena za učenike od 6 do 15 godine, inkluzivno osobe za posebnom potrebama za sport i fizička obuka.